Sutra u 7 časova policijske stanice stupit će u štrajk uz obavljanje minimum procesa rada. Na ulicama će biti manje saobraćajnih policajaca, ali to ne znači da se neće kontrolisati svi koji prekrše saobraćajne propise. Zbog štrajka neće biti ugrožena ni bezbednost građana. Problema bi jedino moglo biti u šalter salama, gde će se primati samo hitni slučajevi. Uprkos tome, policajci od svojih zahteva neće odustati. Naši zahtevi u ovom štrajku i od kojeg nećemo odustati do ispunjenja zahteva su, znači, hitno povećanje zarada do 40% policijskim službenicima i zaposlenima u MUP-u, jer ekonomska situacija radnika MUP-a je katastrofalna. Hitno potpisivanje posebnog kolektivnog ugovora, koje je obećano da će biti završeno do nove godine. Sindikalci traže izmenu zakona o policiji kao i opremanje policijskih službenika, jer godinama nisu dobili novu opremu za rad. Kao glavni razlog za štrajk oni ipak navode loše materijalno stanje policijskih službenika. Naša plata je ove godine povećana sramnih 2%. Pre toga 5 godina nismo dobili povećanje plate. Potrošačka korpa, koja je 68.000 u proseku, znači sada u Republici Srbiji za četvoročlanu porodicu, mi imamo plate u rasponu između 30 i 35.000 dinara. Ukoliko im ne ispune zahteve, radnici policije najavljuju radikalizaciju štrajka. Nezavisni sindikat policajaca za sad je jedini organizator štrajka policijskih službenika.